Na današnjem sajmu 36 poslodavaca iskazalo je potrebu za blizu 300 radnika. Reč je o radnicima sa kvalifikacijama za gumarsku, tekstilnu industriju, građevinu, trgovinu, ekonomiju, ugostiteljstvo i turizam. Danijel Ranđelović, pekar sam po zanimanju. Za sada samo obilazim trenutno. Inače, nadam se da nađem neki posao. Ovo je zaista lepo što se organizuju ovi sajmovi. Ja sam Hasanović Julijana, radila sam u tehničku gumu i u obuću Tigar i evo sad hoću da predam kao čistač da bi dostigla još 2 godine do penzije. Danas sam predala u Mirolju u 1. maju, gde sam nekad bila. Osim poslodavaca iz Pirotskog okruga, na sajmu su učestvovali i poslodavci iz Beograda, Zrenjanina, Novog Sada, Vojska Srbije, trgovinski lanac Gomex koji odnedavno posluje u Pirotu. Trgovina Marmil potražuje 30 radnika trgovačke struke. Što se tiče potrebe za ovim radnicima koji su sada tema, znači jedan pekar i 2 pomoćnika pekara, mogu vam reći da je tu situacija malo složenija, inače ta struktura radnika je veoma deficitarna. Efekti zapošljavanja na ovakvim manifestacijama vidljivi su i do 6 meseci posle sajma. Ovo je 15. godina, ovo je od kako postoji institut sajma zapošljavanja. Vi znate i u ranijem periodu sam pričao da je bilo jako teško da se ovaj institut uspostavi. Sada nam je lako, shvatili su i poslodavci i nezapošljena lica da je ovo prilika da na jednom mestu poslodavci popune slobodna radna mesta, a nezapošljena lica da izvorno, direktno razgovaraju sa poslodavcima, da predaju svoje CV-e i da se zaposle. Od ovog sajma pa u narednih 6 meseci radimo efekte sajma. Uglavnom, efekti su od 30 do 40% zapošljavanja od iskazanih ovih slobodnih radnih mesta. Dakle, ako su 300 slobodnih radnih mesta, mi očekujemo da ćemo najmanje 100 ljudi da zaposlimo na ovom sajmu. U cilju smanjenja stope nezaposlenosti u Pirotu, lokalna samouprava od 2015. godine izdvajanjem sredstava u lokalnom budžetu podržava republičke podsticajne programe u oblasti zapošljavanja i samozapošljavanja. Kad razgovaramo sa našim građanima, kao prvi problem svi oni ističu veliku nezaposlenost. Kada smo pratili sve to, naročito u poslednjih 7 godina, mogu da kažem da je istraživanje pokazalo da je u tom periodu 2.500 lica sa teritorije našeg grada učestvovalo u merama aktivne politike zapošljavanja i dobili su šansu da svoj najveći problem reše. U tom periodu iz budžeta Republike Srbije za ove mere izdvojeno je 330 miliona dinara, a grad Pirot se od 2015. godine priključio ovom programu i kroz sufinansiranje svih ovih mera grad Pirot je uložio oko 80 miliona dinara kako bi smanjio nezaposlenost. Prema podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot, na evidenciji je više od 9.000 nezaposlenih. Pirot ima 5.300 nezaposlenih lica, Babušnica 1.200, Bela Palanka 1.500 i Dimitrovgrad oko 1.000 nezaposlenih lica.